Svu raskoš svog talenta Mozart je prikazao u posljednjoj operi koju je skladao, a koja će uskoro biti izvedena i na sceni Narodnog pozorišta Sarajevo, nakon 58 godina, istaknuto je na današnjoj preskonferenciji. Čuvena čarobna Frula druga je operna premijera u ovoj umjetničkoj sezoni Narodnog pozorišta, rađena pod rediteljskom palicom Muhameda Hrustanovića, mladog bosansko-hercegovačkog umjetnika, koji već nekoliko godina živi i radi u Beču. Meni je tako drago što sam dobio priliku da radim s ovim fenomenalnim ljudima. Moram i ja priznati, očekivanja su bila visoka. Znao sam da su oni dobri, znao sam da su oni spremni da rade, znao sam da su oni kao umjetnici, kao muzičari, kao pjevači, kao instrumentalisti na visokom nivou, ali zaista nisam očekivao da su na ovako visokom nivou. Ja to moram ponoviti, Sarajevo, Narodno pozorište u Sarajevu može se mjeriti sa svim opernim kućama koje su na ovoj zemaljskoj kugli. U predstavi učestvuju solisti i hor opere Narodnog pozorišta, kao i Sarajevska filharmonija kojom diriguje maestro Josip Šego. Opera nije muzičko niti scensko djelo, nego muzičko-scensko djelo i sve se radi skupa i paralelno, znači ne može jedno bez drugog. Znači ta suradnja je bila na nivou kojem treba biti. Solisti su nas podržali u svakom smislu, znači tako puno rada je bilo, tako puno sati posla, to ljudi nisu tražili ni pauze, koliki je to entuzijazam. Kvalitet opere doprinjeće i to što će biti otpjevano u originalu na njemačkom jeziku. Režiser i dirigent, ovo što su donijeli u našu kuću, taj entuzijazam, tu količinu znanja, tu količinu poštovanja prema umjetnicima, prema apsolutno svakom čovjeku koji je uključen u projekat, je bilo nešto fantazije. Vidjeti zvijezdano plamenu kraljicu, pa kako je to glupo pitanje, mladiću? Zamislio sam samo... Uloga Papagena, jedna od najvažnijih u operi, pripala je Marku Kalajanoviću. Ja moram zaista da izrazim jedno izuzetno veliko zadovoljstvo na osnovu rada sa kompletnim autorskim timom ove produkcije, iz jednog prostog razloga što smo se toliko divno igrali kao ansambl svih ovih mjesec i po dana. I možda je to upravo i ona poruka koju bih želeo da prenesem našoj publici. Dođite na našu predstavu da se igrate zajedno sa nama. Mozart u ovoj bajci, napisanoj u duhu humanizma i prosvjetiteljstva, donosi priču o pobjedi dobra nad zlom, te snazi muzike i ljubavi. Opera u dva čina svoju premijeru doživjet će u subotu 14. aprila u 19.30, dok je prva repriza zakazana za ponedjeljak 16. april.